Premijerka Srbije Ana Brnabić učestvovala je na međunarodnoj stručnoj konferenciji o bezbednosti dece pod nazivom Bezbednost i odgovornost 2021. koja je održana u organizaciji Fondacije Tijana Jurić i Centra za nestalu i zlostavljanu decu. Brnabić je naglasila da već drugi put učestvuje na godišnjoj konferenciji pomenute fondacije i da joj svaki put jednako teško pada kada razmišlja o tome sa kakvim se problemima i opasnostima deca suočavaju na dnevnom nivou. Deca su najranjivija društvena grupa, naša dužnost i obaveze da ih zaštitimo, ali kada pričamo o prioritetima vlade, nikada ne kažemo jedan od osnovnih prioriteta vlade je da zaštiti decu. Već pričamo o tome da su prioriteti vlade reforme u oblasti vladavine prava, zelena agenda, privreda, jačanje ekonomije, reforme u oblasti obrazovanja, zdravstvo, kultura i tako dalje. I zašto je to tako? I razmišljala sam o tome, jer sam sada kao predsjednica vlade u drugom mandatu ja ta koja postavljam prioritete vlade. I u stvari je razlog jednostavan. Zato što je bezbednost dece fundamentalna obaveza svake vlade i čitavog našeg društva. Ali takođe i fundamentalna obaveza svakog pojedinca u našem društvu. Premijerka je, kada je reč o inicijativi Fondacije Tijana Jurić za uvođenje sistema Amber Alert, istakla da je pre dva dana održan sastanak predstavnika MUP-a i poverenika za informacije od javnog značaja kako bi se otklonile i posljednje prepreke za uvođenje tog sistema, odnosno kako bi se uskladilo zakonodavstvo. U uvodnom delu konferencije govorili su i osnivač Fondacije Tijana Jurić Igor Jurić, ambasadori SAD-a i Belgije u Srbiji Anthony Godfrey i Koen Adam. Tokom tri panela učesnici će govoriti o važnosti, ali i preduzetim merama kada je reč o uklanjanju materijala seksualnog zlostavljanja dece sa interneta, zatim o virtuelnom, odnosno digitalnom životu dece i mladih, kao i o problemu nestale dece sa osvrtom na dobre prakse u tužilačkim istragama u tim slučajevima i postojećim mehanizmima u pronalaženju nestale dece.